Dobar dan, vrijeme je za prvi dnevnik federalne televizije. Ovo su vijesti dana. MUP kantona Sarajevo pretresa kuću bivšeg gradonačelnika Abdullaha Skake. Sumnja se na zloupotrebu položaja. Privedeno više osoba. Dodik u Rusiji na sastanku sa Putinom. Ko će i za šta dobiti čiju podršku? Ko je napao rusku oblast Belgorod? Dobrovoljci ili Ukrajinci? MUP kantona Sarajevo od jutros pretresa više lokacija na području Sarajeva pod nadzorom kantonalnog tužilaštva. Jedan od objekata je i kuća bivšeg gradonačelnika Abdullaha Skake i aktualnog ambasadora BiH u Kataru. Akciju prati naša Emina Macić. Emina, koje su posljednje informacije koje imaš? Tako je, kao što si rekla, u toku su pretresi, od samog jutra ti pretresi traju na različitim lokacijama kantona Sarajevo, a tri osobe su privedene u službene prostorije uprave MUP-a kantona Sarajevo. Između ostalo, kao što si kazala, vrši se pretres kuće Abdullaha Skake, bivšeg gradonačelnika Sarajeva i ambasadora Bosne i Hercegovine u Kataru. Inače, Skak je putem Ministarstva vanjskih poslova Bosne i Hercegovine upućen poziv da se javi kantonalnom tužilaštvu, a da li se Skaka javio na taj poziv, mi te informacije o zvaničnih institucija još uvijek nemamo. Skaku nezvanično terete za nelegalno organiziranje tendera prilikom organizacije EOF-a, zatim za nelegalnu izgradnju objekta Vidikovac na Trebeviću i za nezakonito zapošljavanje. A zvanična akcija se provodi zbog sumnje na zloupotrebu položaja, nesavjestan rad u službi, krivotvorenje službene isprave i davanje dara i drugih oblika pomoći, drugih oblika koristi. Mi ovdje ostajemo, nastavimo pratiti i više detalja donosimo u našim narednim informativnim emisijama. Emina, hvala ti na ovom izvještaju. Bila je to naša Emina Macić. Milorad Dodik, predsjednik Republike Srpske, danas bi se trebao sastati s ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom. Inače, predsjednik RS-a od jučer je u višednevnoj posjeti Rusiji. Sastao se je s tajnikom Vijeća sigurnosti Nikolajom Patruševom. Patrušev je naglasio da visoko cijeni partnerstvo u duhu povjerenja koje je posebno između Rusije i Republike Srpske. Brojne su kritike na Dodikovu posjetu Rusiji. Ministar vanjskih poslova naše zemlje, Elmedin Konaković, izjavio je da niko nije očekivao da će se Dodik preko noći promijeniti, ali kaže da Dodikov odlazak ništa dobro ne donosi našoj zemlji. Ne očekujem, nisam to nikad najavio, da možemo promijeniti pristup Milorada Dodika, Željke Cvijanović, ali i opozicionih partija iz Republike Srpske, kad je riječ o tim tradicionalnim vezama, one, po mom mišljenju, ne donose ništa dobro Bosni i Hercegovini. Ko je napao rusku oblast Belgorod nedaleko od granice sa Ukrajinom? Kremlj tvrdi da se radi o ukrajinskoj diverzantskoj grupi, dok Kijev odlučno negira te navode tvrdeći da se radi o ruskim dobrovoljcima koji ne prihvataju Putinov režim. Zvaničnici Kremlja i ruske oblasti Belgorod tvrde da su ukrajinski vojni saboteri krenuli u napad preko rusko-ukrajinske granice i da su ranili troje ljudi u jednom malom gradu, dok je Ukrajina porekla bilo kakvu vezu sa tom grupom. Za Kijev su to revoltirani Rusi nezadovoljni politikom Kremlja. Još uvijek se ni jedna verzija događaja ne može provjeriti iz nezavisnih izvora, s obzirom na to da su se i ranije ratna dešavanja prelijevala iz Ukrajine u pograničnu oblast Belgorod. Zvaničnici Kremlja i ruske oblasti Belgorod tvrde da su ukrajinski vojni saboteri krenuli u napad preko rusko-ukrajinske granice i da su ranili troje ljudi u jednom malom gradu, dok je Ukrajina porekla bilo kakvu vezu sa tom grupom. Za Kijev su to revoltirani Rusi, nezadovoljni politikom Kremlja. Još uvijek se nijedna verzija događaja ne može provjeriti iz nezavisnih izvora, s obzirom na to da su se i ranije ratna dešavanja prelijevala iz Ukrajine u pograničnu oblast Belgoroda. Ministarstvo odbrane zajedno sa agencijama za provođenje zakona nastavlja čišćenje teritorije. Građanima distrikta Grajvoron, koji su privremeno napustili svoje domove, poručujem da još nije pravi trenutak za povratak. Kada bude bezbjedno da se vratite, bit ćete informisani putem lokalne uprave i društvenih mreža. Glasnogovornik Kremlja Dmitri Peskov rekao je da je predsjednik Rusije Vladimir Putin obaviješten o navodnom upadu sabotera u oblast Belgorod i da je ta akcija pokušaj Ukrajine da skrene pažnju sa Bahmuta, koji je prema navodima Moskve pao pod njenu kontrolu poslije višemjesečnih krvavih borbi. Kijev, međutim, tvrdi da borbe oko tog grada na istoku zemlje još traju. Također, Ukrajinci očekuju nastavak podrške zapadnih zemalja, uključujući dobijanje borbenih aviona četvrte generacije F-16, o čemu će konačnu odluku donijeti Bijela kuća.
Mnogo toga nam je potrebno kako bi odbranili Ukrajinu, jer čak i nakon što pobjedimo, Rusija se neće nigdje pomaći. Moramo nastaviti štititi Ukrajinu i Europu od rizika. Dakle, F-16 je dio toga. Avioni su neodvojivi dio protuzračne odbrane. Najvažnije je da smo čuli nakon sastanka predsjednika Bidena i Zelenskog da postoji zeleno svjetlo. Brojni zapadni izvori upozoravaju da Ukrajina u narednim mjesecima mora učiniti sve kako bi okončala rat, ili vojno, ili diplomatski. Portugalska policija pretražuje rezervoar u unutrašnjosti zemlje odakle je nestala trogodišnja Madeleine McCann iz Britanije 2007. godine iz ljetovališta gdje je bila sa porodicom. Ovo je prvi razvoj situacije koji se tiče ovog slučaja u posljednjih nekoliko godina. Reuters javlja da je akcija pokrenuta na zahtjev njemačkih vlasti koji su prošle godine formalno identifikovali Nijemca Christiana Brunknera kao zvaničnog osumnjičenog u slučaju nestanka djevojčice. Vraćamo se vijestima iz naše zemlje. U Mostaru je zakazan sastanak predstavnika kantonalnih odbora HDZ-a, BiH i SDA u vezi sa formiranjem izvršne vlasti u Hercegovačko-neretvanskom kantonu. Nakon niza neformalnih jučer su počeli i službeni pregovori, te su razgovor obavili predstavnici HDZ-BiH s jedne i SDP-NIP-IDF s druge strane. Pregovarači su najavili kako bi proces mogao biti završen već ove sedmice, a najkasnije za 10 dana. U želju da dobijemo vladu koja neće biti vlada, ja je zovem ja meni, ti meni u tim odlukama, nego da i mi i sutra i premijera i nekog ministra koji nije iz naše stranke percipiramo kao dio naše zajedničke vlade, a isto tako da naši partneri gledaju na naše ljude i nećemo nikad biti kočničari dio problema, bit ćemo uvijek dio rješenja. Mi moramo razmišljati što je to sutra za našu županiju u ovom trenutku bolje i koji je taj koalicijski potencijal koji moramo imati u potpori vlade da bi mogli ove stvari sve raditi, ono što mislimo da trebamo raditi. I tu tražimo zajednička, odnosno otvorena pitanja, neke zajedničke stave. Rudari rudnika Mrkog uglja Zenica i danas su održali jednosatni štrajk upozorenja koji će se realizovati svako jutro do četvrtka. Najavili su da će u četvrtak stupiti u generalni štrajk ako ne budu ispunjeni njihovi zahtjevi. Oni traže da se poštuje kolektivni ugovor, isplati aprilska i dio martovske plate, te da se bankama izmiri dio koji se odnosi na rate kredita, a koji je rudarima skinut s platne liste. Rudari su prinuđeni ponovo štrajkom tražiti svoja prava. Ovaj put račun je blokiran, navodno, zbog duga jednoj poljskoj firmi koja im je prije 5 godina isporučila mašine. Međunarodna organizacija za migracije i UNDP promovisali su program unapređenja društvene kohezije kroz saradnju u oblasti pružanja lokalnih usluga u Bosni i Hercegovini. Projekat će se provoditi u 9 opština u Republici Srpskoj i Federaciji, a cilj je ekonomski pomoći građanima. Fokus je također na mladima i osobama sa invaliditetom. Vrijednost projekta je 3,5 miliona dolara. Glas mladih je jako bitan zato što oni upravo odlaze iz zemlje. Međutim, puno njih u stvari želi ostati u zemlji, ali smatraju da im je jako teško doći do posla ili jednostavno osnovati svoju budućnost s obzirom na ono što mogu društvenoj zajednici ponuditi. Unapređenjem društvene kohezije, povjerenja i stvaranjem boljih uvjeta za mlade i prilika kako bi ostali, to nam je prioritet u narednom periodu. Zato smo i ponosni i ohrabreni što smo kao općina Boski Petrovac u ovome projektu. U nastavku dnevnika jedna neobična vijest. U krugu preduzeća Binas u Bugojnu jutros je medvjed napao zaštitara. Objavljeno je to uz video na Facebook stranici Bugojno danas. Prema riječima radnika preduzeća, zaštitar je prošao bez ozbiljnih povreda. Nije jasno kako je medvjed ovdje dospio, ali je industrijska zona preduzeća povezana sa šumom, što donekle objašnjava ovu nemilu situaciju. Medvjed je nakon toga pobjegao u nepoznatom pravcu. U nastavku vremenska prognoza. Jutros je u Bosni i Hercegovini bilo sunčano vrijeme uz malu do umjerenu oblačnost. U kotlinskim dijelovima bilo je magle i niskih oblaka. Najniža temperatura izmjerena u 8 sati bila je na Bjelašnici 7, a najviša u Mostaru i Neumu 18 stepeni. Danas u Bosni i Hercegovini sunčano vrijeme uz malu do umjerenu oblačnost.
Poslije podne lokalni pljuskovi i grmljavina se očekuju na sjeveru i istoku Hercegovine, istočnim, jugoistočnim i jugozapadnim područjima Bosne. Dnevna temperatura od 22 do 26, na jugu zemlje do 28 stepeni. Dnevnik je završen, novi pregled aktualnosti je u 15 sati. Hvala na pažnji i doviđenja.